Problem koji je dugo bio prisutan u opštini Nikšić uskoro će dobiti rješenje. Slika takozvane rupe na Nikšićkoj pijaci sada je mnogo drugačija. Građani će dobiti modern, uređen poslovni objekat na oko 10.000 kvadrata. Investitori, kada su krenuli da završava projekat, rekli su bit će najbolji u Crnoj Gori, ja sam uvjeren da je to tako. Ne iz razloga što imam odnos prema Nikšiću lični, već prema to, kao što ste vidjeli, najskuplji materijali, najskuplja oprema, najskuplji svi ostali infrastrukturni elementi su ugrađeni, tako da će i Nikšićani imati priliku da u jednom ovakvom prostoru kupuju robu, po kvalitetnu robu, tu kao što vidite bit će i ti neki svjetski brendovi gdje se nudi jedna kvalitetna i jeftina roba i u svakom slučaju ovo će biti za grad jedan veliki događaj. Radovi ulaze u završnu fazu, a sve je urađeno po najvišim standardima. Na tri sprata ovog prostora bit će smješteni različiti poslovni objekti, restoran sa igraonicom za djecu, veliki supermarket i dio za zelenu pijacu. Objekat posjeduje i garažu sa 52 mjesta. Svi znamo da je taj objekat dugi niz godina bio tu onaka kakav je bio, svi smo iz Nikšića. Samim tim što ste vidjeli u objektu, jasno vam je da se radi o više miliona ulaganja. Znači, i radi se o tome da je u svakom smislu upotpunjena ponuda koja je falila našem gradu. A što se tiče tehničke opremljenosti, sve je zadnja riječ tehnike koja je trenutno dostupna na našem tržištu. Znači, od ozvučenja, videonadzora, sigurnosnih alarma, provjera, znači sve ono što je predviđeno po zadnjoj tehnologiji, to je u ovom objektu investirano i urađeno. Otvaranjem ovog objekta bit će upotpunjena investiciona slika u našem gradu. Korisnici će dobiti brojne uslužne djelatnosti na jednom mjestu, a očekuje se da će početi sa radom sredinom decembra. Imali smo određeni pomjeranja radi jedne renomirane međunarodne firme koja je tražila shodno svojim potrebama odlaganje, tako da su ti rokovi odloženi na nekih mjesec dana, tako da smatram da će investitor u narednih mjesec dana pokrenuti sve aktivnosti da se to završi najkasnije do 5. ili 10. decembra to da se ogradi. Izgradnja ovog objekta još jedan je pokazatelj povoljne poslovne klime koju investitori sve više prepoznaju i zbog toga biraju Nikšić za svoja ulaganja.